Ćao! Ja ću da vam pokažem kako se oblačim. Nosim košulju. Pa ne nosim. My nosi. Morning routine. Ne dobro došli. Mrzme, neću se. Evo, dobro, Dani, dobro došli. Ćao ljudi, i sada ćemo da radimo jedan veoma zanimljiv challenge, zove se Pim Buzzled Challenge. Ajmo, krećem! Žuta! Žuta! Može, jeste spremni? Sada može da bude, može da bude kokica, a može i da bude i rode leg. Pardon, kaži nešto. Kokica? Kokice? Kokice 100%. Kokice li je be? Dosta je. Regani! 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 A čao! Dobro je be! Spao je se! Mito! Neću dalje, daj dalje! Mita na redu, Mita! Dabo embre! Dabo embre! Idemo! Bela može biti maramice za decu ili kokos, pa oba su loko. Dimitrije Mitić. Dimitrije Mitić, ne, ne, 10 sekundi, 10 sekundi. 10 sekundi. Dobro, dobro. Monci! Crvena. Zelena. Zelena može biti lime ili long clipping. Šta mu da bude? Može biti lime ili long clipping. Dobro. Ja. Nice. Matija! Ja. Ja. A šta si palo izme... Najgore, najgore, momci! Tutti frutti! Tutti frutti! Ili... Stinky Fox! Mrš! Matija Karapan. Ha? Ne mogu. Pič, ne. Ne znam što. Treba ići po 1 minut. Ne, 10 sekundi. A nisam izbizao. Nisam izbizao. Pa niste mi! Brate, bombonari se stišu se grižu. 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 Jedi. Plavo, a? Čekaj. Čekaj on prvo. Pa jedi bre! Jedi bre! Iskupio se, evo ovo! Tu, pasta za zube ili borovnica. Ja sam bio neko. Opareno, ja sam mancivio. Pasta za zube. Ništa, ništa, absolutno ništa. I sada naš dečkić, Nemanjić. Oooo! Dobra. Jedi bre! Pet, jedi! Četiri, tri... Izgorela silic! Lele! Vraćamo se još jedan krug malo. Idemo! Hoće da dobije po vratsku da vidimo da li će to biti Marko! Obram. Lii, hrana za pse ili čokoladni pudin. 10. Ti si se vikao, jedan. Hrana za pse. Ooooooo. O, smrdi do ovde. Ne izdrži. 5, 4, 3, 2, 1. Hrana za pse. Hrana za pse. Povraćka! Povraćka bre, mi to bre! Povraćka ili breskva? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Mrš! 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 To može biti buger. Šta je buger? Slina. Slina! Slina ili kruška. Ja ga cenim slina. To je ime po slina. Pomiriš? Ne, ne, ne. Pomiriš? Šest.
Broj! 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 Dobar, dva, tret, jedan! Ko činio? A on je zvukao. Daj mi činio. A ma ništa ti je. Jedan. Jedan,
Modrić! Pić! Pić! Žuta tamo ona koja je ostala žuta. Nijedno mi je bilo popcorn do sada. Popcorn. 10 sekunde. Popcorn. Dove je to? 10 sekunde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133,